Hirurzi iz Niškog centra za minimalno invazivnu hirurgiju u saradnji sa kolegama nefrolozima pre par dana su prvi put laparoskopskom tehnikom ugradili peritonealni kateter dvojici dijaliziranih pacijenata. Peritonealna dijaliza, za razliku od hemodijalize, se ugradnjom ovog katetera može obavljati i u kućnim uslovima. Do primjene ove tehnike došlo je nakon edukacije niških hirurga, dok je svu potrebnu opremu klinički centar već posjedovao. U decembru mesecu kolega Aleksandar Pavlović i ja smo boravili u Beču na jednom edukacijenom skupu za laparoskopsko postavljanje tih peritonealnih katetera. Ta metoda je superiorna u odnosu na klasičnu zato što ima mnogo manje komplikacija i ima prevenciju nastanka postoperativnih komplikacija u smislu nefunkcionisanja tog peritonealnog katetera, u smislu povećanog curenja i u smislu da taj kateter mora da se vadi, a na taj način i ta metoda postaje insuficijentna. Ova tehnika, za razliku od konvencionalne, zahteva nekoliko minimalnih rezova i to obično u opštoj anesteziji. U Srbiji je u par slučajeva urađena ova metoda, pojedinačnih slučajeva. Cilj kliničkog centra i centra za minimalnu invazivnu hirurgiju jeste da ovo postane standardna metoda, jer su benefiti i kod postavljene i kod rešavanja komplikacija veoma, veoma veliki i mi se nadamo da ćemo u jednom vrlo kratkom vremenu postati i centar za edukaciju. Hronična bubrežna insuficijencija od koje boluju naši pacijenti, znači u njihovom slučaju potpuni gubitak bubrežne funkcije i bez ovakve jedne saradnje koja nam obezbeđuje zamenu funkcije bubrega na jedan od načina kakva je peritonomska dijaliza, znači apsolutno nastavak života do onog drugog, još značajnijeg dela, to je transplantacija. Direktor kliničkog centra Zoran Radovanović ističe da je ovo primer saradnje i spajanja dve klinike u cilju ostvarivanja odličnih rezultata. On je najavio da će klinički centar u narednih 10 dana dobiti nove aparate za dijalizu. Imaćemo 48 novih aparata za dijalizu kod nas na klinici. Kažem novih, najnovih, koji će omogućiti bolje i konfornije provođenje terapije, odnosno dijalize pacijentima kod nas u Nišu. Razlog za nabavku novih aparata je to što su stari prešli optimum radnih sati koji iznosi 20.000, pa tako neki imaju i po 50.000 radnih sati. Kako kažu iz kliničkog centra, sve je više pacijenata koji imaju hroničnu bolest bubrega. Na transplantaciju bubrega u Srbiji čeka oko 900 pacijenata, dok ka Niškom kliničkom centru gravitira oko 270 pacijenata na hemodijalizi i oko 140 na peritonealnoj.